Rotarijanci su do sada u Srbiji izdvojili za humanitarne akcije nekoliko stotina miliona evra. Tu su donacije medicinske opreme, pomagala, opremanju škola kompjuterima, stipendije za učenike i studente, pomoć marginalizovanim grupama. Slične akcije organizovao je i Rotari klub Stara Pazova, koji je ispred sebe stavio dva velika cilja – brigu o deci i zdravstvenu zaštitu. Mi smo se na strateškom nekom našem nivou do, eto, negde, to je krenulo u decembru 2013. pa sve do 2016. napravili smo jedan strateški plan da se bavimo prvenstveno obrazovanjem u dece na predškolskom i osnovnoškolskom nivou, odnosno da ulažemo u decu na neki način i također da se okrenemo, znači, zbrinjavanju majke i dece. Znači, smatrajući da su deca zapravo naša osnova, naša budućnost, znači da pomognemo deci pre svega. Poslednja akcija za Pazovački dom zdravlja bila je u saradnji sa dramskom sekcijom Kulturno-umetničkog društva Branko Radičević iz Stare Pazove i tom prilikom kupljen je najsavremeniji CTG aparat. Ovaj CTG aparat koji smo mi dobili, vrednosti 230.000 dinara od Rotary kluba, je aparat koji je sa najsavremenijim monitoringom i njega trenutno ne koristi ni jedan dom zdravlja. Ima ga Klinički centar Vojvodine i Klinički centar Srbije. Pre 5 godina Rotary klub Stara Pazova organizovao je sličnu akciju, kada je Domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj u Staroj Pazovi također donirao CTG aparat, a u saradnji sa mnogim ustanovama, udruženjima i organizacijama, kao i sa Rotary klubovima iz inostranstva, opremljeno je nekoliko škola na teritoriji Staropazovačke opštine. Kroz saradnju sa našim klubom pobratimom Rotary klub Košice iz Slovačke, godinama smo sa njima pomagali osnovnoj školi Janko Čmelik i tako da smo uspostavili jednu i međunarodnu saradnju. Samo rotarijanstvo po definiciji predstavlja elitističko udruženje koje okuplja isključivo odabrane lidere u profesijama koji se udružuju kako bi pomogli svojim lokalnim zajednicama, ali i delovali globalno, učinili svet boljim i lepšim. Rotary klub sam po svom nazivu i po svojom osnivanju je humanitarna organizacija koja se bavi raznim vrstom pomoći koja je potrebna u ovoj zajednici, koja je potrebna u ovom društvu gde su uključena deca, gde su uključeni ljudi ometeni u razvoju. Mi smo mala humanitarna organizacija, nas ima 19 i mi ne možemo rešavati velike probleme, uvek ćemo rešavati sitne i male probleme. A ovog leta građani Stare Pazove moći će da se rasklade i na česmi u centru, čije je renoviranje i vraćanje u upotrebu započeo Rotary klub Stara Pazova.